Druga stvar zbog koja je dovela do odbacivanja ove krivične prijave jeste tvrdnja tužilaštva da kritičnom prilikom tog događaja nije bila uznemirana javnost. Nisu bili uznemireni građani koji nisu učestvovali u tom kritičnom događaju i tužilaštvo smatra, odnosno sumnja, da ih uopšte nije ni bilo. Takođe, po mom mišljenju, je i ta teza neosnovana, jer je bio lep dan, bilo je oko 12 sati kada Vranjanci inače idu na kafu. Ne smemo zanemariti činjenicu da je to bio dan za glasanje. Događaj se odigravao neposrednoj blizini parka. Dakle, park je bio pun sa ljudima, ljudi su dolazili na glasanje. Kada su čuli određenu buku, ovde ima i zgrada, ljudi su izašli na terase. Ali sve će to pokazati snimak koji je zabeležen od strane kamera Narodnog univerziteta. I smatram da je možda iz tog razloga i uskraćeno prikazivanje, odnosno dostavljanje tužilaštvu tog snimka, jer će se na njemu sve jasno i nepobitno videti.